šalji poruke. Novi CD Zdravka Čolića, samo iz MTS Prepaid paket. Uživajte u muzici, besplatnoj priči i porukama sa tri prijatelja. MTS, imate prijatelje. SBB HD televizija, televizija visoke rezolucije. 5 puta više detalja, 8 puta veći kontrast, 16 miliona boja. Format slike 16:9, Dolby Surround zvuk. Televizija kakva treba da bude. SBB HD.